drugoplasirani. Bane, je može, a? Da pritisnem ja štapericu. Čekaj da krene. Krenulo. Kada strašne bure zaprete da razbiju tvoj mali dom. Kada reči šture pokušaju da nađu izgovor. Jedna ruka traži te i želi da ti da. Dodi nežnosti za bar milion godina. Nikad ne boj se, s tobom neko je ko želi ljubav da ti da. Deo svoga toplog sna. Nikad ne boj se, ljubav jača je, deca o nama znaju sve, pravi put u nove sne. Evo, divno, 63 sekunde, odlično i Bane Lazić iskoristio, zaista. Trenutno na trećem mjestu je Petar Ivković, je ovdje na bini u trajanju 0.63 sekunde, zaista mislim da nije bilo lako, baš zbog toga dok se žiri bude malo predomišljao i dok bude na neki način sabirao utiske ove igre i davao 2, 3, 4, 5 poena, vi za to vrijeme malo dođete k sebi i vidimo reklame. Kada smo čuli ovu priču o Sky Musicu, kakva je situacija na semaforu? Jelena Srdić 13 poena, Bane Lazić 20 poena, slobodno, Petar Ivković 17 poena i Aleksandra Janković 22 poena. Žiri sada na raspolaganju ima ocene 2, 3, 4 i 5. A krećemo i od Ljube. A na meni su uvijek lome kola, pošto je ovo posljednja... Pa nemoj tako. Posljednja igra je najodlučenija, naravno. A zaista je neprijatno sad se odlučiti jer je vrlo, vrlo... Vrlo je onako izjednačeno i neko će biti oštećen, što je uradio, ajmo ovako. Nemoj niko da bude oštećen. Neće biti niko oštećen, neko će, tako. Da. Ajde, neka bude ovako, ajde, Petar dva. Petar dva poena, da. Svaka čast. Aleksandra tri. Aleksandra tri poena. Jelena četiri. Jelena četiri poena. I Bane pet. I Bane pet poena. Tako je glasao žiri iz Stokholma. Ja do Svenske. Odlazimo do žirija Vladane Marković. Da li se čujemo? Ovo je ogroman studio. Ne znam da li me vidite, čujete. Da li imamo vezu? 1-1. Jednostavno merilo. 12. Alo? Divno. To onda treba da se izbore sa Žiljkom. Dobro. Što si more. Nije teško. Jelena, dva poena. Jelena, dva poena. Idemo dalje. Petar, tri. Petar, tri poena. Aleksandra, četiri. Aleksandra, četiri. I Bane, pet. I Bane, pet poena. Šta kaže Ana Milićević? Jelena, dva. Jelena, dva. Aleksandra, tri. Aleksandra, tri. Petar, četiri. Petar, četiri. I Bane, pet. I Bane, pet poena. Jelena Srdić, 21 poen. Aleksandra Petar Ivković, 26 poena. Aleksandra Janković, 32. I Bane Lazić, 35 poena. Pobjednik emisije, Bane Lazić. Čestitamo. Bilo je onako knap. E, sada, pošto smo proglasili pobjednika Baneta Lazića, samo da kažemo šta imamo od poklona. Prvo, da vidimo naše darodavce. A darodavci su za naše takmičare, svo četvoro, 4 vouchera St. George. Možete ih podići u Brankovoj ulici i za zimu i za leto St. George misli na vas. Također, Radix, kompanija Lipfinity Reflection, Max Factor, poklon za vas, bez obzira muško, žensko, možda date...